U sportskoj hali Dragutin Tomašević u Petrovcu ženska rukometna reprezentacija Srbije održala je svoj prvi trening pred kvalifikacionu utakmicu za evropsko prvenstvo koju će odigrati protiv Farskih ostrva u četvrtak 28. septembra 2017. Domaćin je Petrovac na Mlavi, jedni domaćini koji oko nas baš, što se kaže, ispunjavaju sve želje i u njihovim mogućnostima normalno. I mi smo dosta skromni u tome, tako da smo došli ovde da imamo utakmicu u četvrtak sa Farskim ostrovima, kvalifikacionu utakmicu za evropsko prvenstvo sa Farskim ostrovima, i uz pomoć organizatora, uz pomoć publike koja će sigurno doći da podeli naše devojke i nadam se pobedi i dobroj igri, odnosno da i publika i devojke budu zadovoljni. Mi smo favoriti uvijek, nego to spoje, mi smo favoriti. Pored kapitena Andreja Lekić, treningu su prisustvovale i ostale igračice naše reprezentacije. Naše reprezentativke sa nestrpljenjem očekuju duel sa Farskim ostrvima u četvrtak 28. septembra. Rukometni spektakl u Petrovcu na Mlavi 28. septembra u 18.00 u sportskom centru Dragutin Tomašević. Kvalifikaciona utakmica za evropsko prvenstvo u ženskom rukometu. Srbija, Farska ostrva. Direktan prenos na drugom programu RTS-a.